VIP magazin. Nedjelja u 20 sati. Dobroveče, poštovani gledaoci. Reprezentacija Bosne i Hercegovine osvojila je srebrenu medalju na Evropskom prvenstvu u sjedećoj odbojci koja je održana u Budimpešti. Izabranici selektora Mirze Hrustemovića izgubili su od Rusije rezultatom 2-3 u setovima. U petom odlučujućem setu BiH imala je dvije meč lopte, ali ih nije iskoristila, pa je Rusija ovu dionicu igre dobila sa 17-15 i na taj način odbranila titulu osvojenu prije dvije godine u Hrvatskoj. Naša reprezentacija ima 9 zlata sa evropskih prvenstava, jednu bronzu te sada jedno srebro. Ostale vijesti iz svijeta sporta, kako ste i navikli, donosimo na kraju dnevnika. U Prijedoru je na stadionu Vedropolje u Hambarinama klanjana kolektivna dženaza za 86 žrtava s prijedorskog područja. Radi se o žrtvama bošnjačke nacionalnosti koje su ubijene na Koričanskim stijenama 1992. godine. Uglavnom, nekompletni ostaci tijela ovih žrtava ukopani su na 6 šehidskih mezarja. Zijad Bačić preživio je zločine u Prijedoru. Danas se zajedno sa ostalim porodicama žrtava oprostio od 86 ubijenih iz Prijedora, Kozarca i Kotor Varoši. Imamo mi i suživot u Prijedoru, ali da bi ovjerili taj suživot, da bi udarili neki pečat na to, mi bi trebali, ti naši sugrađani Prijedorčani, trebali bi nam reći gdje su nam posmrtni ostaci najmiliji. Znači, mi tragamo još uvijek za preko 300 Prijedorčana. Ne znamo ni gdje su ni kosti, među njima je i moja majka, dva brata i sestra. Pravda na ovom svijetu jeste spora, ali nije nedostižna, poručeno je sa kolektivne dženaze. 86 šehida svjedoči o istini koja se desila 92. godine. Nakon Koričanskih stijena i nakon svih ovih masovnih grobnica, niko nema pravo da misli, da govori i da se ponaša kao da ništa nije bilo. Dženazi su, pored najbližih rodbine, prijatelja, komšija i poznanika, prisustvovali i član predsjedništva BiH Šefik Džaferović te potpredsjednik RS-a Ramiz Salkić. Zločin u Prijedoru ima sve elemente genocida. Jer kako drugačije objasniti nevino ubijanje nevinih 3176 ljudi, od čega su 263 žene, 102 djece, deportacija 30.000 ljudi u logore. Na kolektivnoj dženazi su u 3 slučaja ukopani otac i sin, a u 5 slučajeva dvojica braće. Najmlađa žrtva je Emir Džonlagić, koji je imao 18 godina kada je ubijen, a najstarija Bećir Bešić, 61 godinu. Minutom šutnje je odata počast i za 5 katolika koji su također ubijeni na Koričanskim stijenama. U Tuzli je otkrivena memorijalna ploča u znak sjećanja na nedužno ubijene civile 1993. godine, supružnike Aidu i Ivu Šimića. Smrtno su stradali u stanu u Tuzlanskoj ulici Stupine, a njihov tada četverogodišnji sin Alen je teško ranjen. Upravo je Alen otkrio spomen ploču roditeljima koja je postavljena na ulazu u njihovu zgradu. Sve civilne žrtve iz Tuzle dobit će ovakvu memorijalnu ploču u okviru projekta fondacije Istina, pravda, pomirenje pod nazivom Niko ne smije biti zaboravljen. Veliki studio radiotelevizije Tuzlanskog kantona zahvatio je požar koji je brzom intervencijom vatrogasaca lokalizovan. Povrijeđenih osoba nije bilo. Pričinjena je velika materijalna šteta, a u potpunosti je uništen veliki studio iz kojeg se emitovalo nekoliko emisija. Uzrok požara još nije poznat. Nije dugo trajalo, brzo smo ugasili. Znači, od požara neka velika šteta nije ni bila, a bio je problem sa odimljavanjem. Pošto je crn dim, sve je bila plastika u pitanju. Znači, dim se širio čitavom zgradu. Jedna vam je ovdje kolegica ostala na prozoru, tu smo je čuvali da ostane da diše na ovaj prozor čist zrak. A protekle noći u velikom požaru u kojem je izgorila kuća u Buletiću kod Teslića stradala je jedna osoba. Prema nezvaničnim informacijama vjerovatno je riječ o osobi koja je živjela u privremenom smještaju. Vatra je zahvatila kuću oko 1 sat dok je požar lokalizovan oko 3 sata iza ponoći. Tačan uzrok požara bit će utvrđen nakon završenog policijskog uviđaja.
Tuzlanski kanton nakon 9 mjeseci dobio je novu vladu. Novi premijer je Danijel Tulumović, kadar SDA iz Živinica. Novu tuzlansku vladu čine i 4 ministra iz njegove stranke, te po 2 ministra iz koalicionih partnera nove većine, DF-a, SBB-a, Stranke za BiH i SDP-a. Dvanaest ministara i premijera Danijela Tulumovića potvrdili su zastupnici u Skupštini kantona. Nova vlada od ponedjeljka kreće sa aktivnostima. Preuzimamo i budžet i prvo što sigurno ćemo već u ponedjeljak uraditi, da snimimo stanje i situaciju u pojedinim resorima, u pojedinim ministarstvima. Ono što sigurno možemo odmah obećati, to je da niko od budžetskih korisnika, niko od korisnika socijalne pomoći, svih ostalih socijalnih davanja neće niti u jednom trenutku biti sporan. U ambicioznom ekspozeu je obrazloženo ono što će raditi nova izvršna vlast. Dodatno će se stabilizirati i poboljšati ekonomske i političke prilike. Bez obzira na različite političke interese, najvažnija će biti istrajnost u borbi protiv kriminala i korupcije, ali i zaustavljanje odlaska mladih ljudi. Prvo svoje zaposlenje našao sam u Srebrenici. Vi sad nekoga iz Tuzle teško možete pomjeriti da ode da radi u Srebrenicu, u Bihaću. A evo, došao sam u Tuzlu, znači čitao svoj život sam u Bosni i Hercegovini. Moramo malo šire razmišljati. Ne možemo odmah pred vratima dobiti i svakako ne možemo svi dobiti posao u javnoj upravi. Realan sektor je naša budućnost. Nade su da će pozicija i opozicija konstruktivno učestvovati u radu nove vlade. Rukovodstvo Skupštine rezultate očekuje u narednih 100 dana. Mi smo na tom putu za poboljšanje uslova života na području Tuzlanskog kantona u svim segmentima i to će biti jedan kontinuirani proces ne samo ove vlade nego budućih vlada. A ne može jedna vlada niti je ikad mogla da riješi sve probleme koje smo imali. Od 13 ministara novoimenovane vlade, 11 su Bošnjaci, 1 Srbin, 1 iz reda ostalih, dok Hrvati nemaju ministra. Iz opozicije su prigovorili kako je po prvi put u vladi TK narušen princip konstitutivnosti. O diskriminaciji Hrvata u Tuzlanskom kantonu detaljnije ćemo u drugom dijelu dnevnika. Uskoro ćemo čuti i kako je između ostalog predsjednik SDP-a komentarisao formiranje vlasti u Tuzlanskom kantonu, koju su suprotno stavu stranke pomogli članovi raspuštenog kantonalnog odbora SDP-a u Tuzli. Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine izabrala je novo rukovodstvo glavnog odbora. Saša Magazinović reizabran je na mjesto predsjednika glavnog odbora, a novi potpredsjednici su Senad Subašić, Renata Azinović, Dositej Perić, Azra Okić i Senad Selimović. Za potpredsjednika SDP-a BiH izabrani su Denis Bečirović, Zukan Helez, Lana Prlić, Vojin Mijatović, Benjamina Londarc i Ivan Boban. Funkciju generalnog sekretara SDP-a BiH obnašat će Elvir Karajbić. SDP sigurno treba nivo komunikacije od općinskog nivoa do glavnog odbora dići na veću razinu. SDP treba otvoriti za intelektualnu elitu, treba otvoriti za nevladin sektor, za akademsku zajednicu. Ovo što mi radimo je definitivno teži put i neki nisu spremni na to, neki su spremni biti dio priče gledajući neki lični komfor. Naravno da je lakše biti dio vlasti, ali ne po svaku cijenu. U nastavku donosimo kraći razgovor sa predsjednikom SDP-a BiH. O budućnosti stranke, formiranju vlasti u Tuzlanskom kantonu te državnoj vlasti sa Nerminom Nikšićem razgovarala Amina Zornić. Gospodine Nikšiću, je li socijaldemokratska partija u krizi s obzirom na stalne neke potrese i posljednja dešavanja u Tuzlanskom kantonu koja su okončanje današnjim formiranjem vlade TK uz glasove nekoliko SDP-ovaca? Moram napraviti jedno što bi rekli u parlamentu ispravku krivog navoda. Dakle, nije bilo danas glasova SDP-ovaca. Danas su glasala dva čovjeka koji su isključeni iz SDP-a upravo zbog njihovog opredjeljenja da mimo stavova organa stranke podrže i odu zajedno sa SDA da formiraju vlast. Dakle, to je njihovo opredjeljenje. Ne možemo govoriti o krizi ako 10 zastupnika, 2 su otišla, 8 ostalo uz glavni odbor, uz odluke Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine, da odmah ja i odgovorim da svakako nije dobro kad imate takvu situaciju, kad imate neke ljude koji su iznevjerili sve ono što su potpisali pristupajući Socijaldemokratskoj partiji Bosne i Hercegovine. Nažalost, to je
realnost na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini nije ništa neuobičajeno i oni su sami izabrali svoj put. Evo, kakva je budućnost Envera Bjedića i drugih SDP-ovaca iz Tuzlanskog kantona koji su se, kako znamo, oglušili o stav glavnog odbora SDP-a kad je riječ o ulasku, odnosno neulasku u vlast sa nacionalnim strankama? Oni su sami izabrali svoju budućnost. Oni su između SDP-a i SDA izabrali SDA. Dakle, opredijelili se da idu sa SDA, sa partnerima SDA u vrijeme kad je SDP mogao i trebao da pravi vladu u Tuzlanskom kantonu u većini od 19 zastupnika. Tad su odbijali i govorili da je to nestabilna većina, da je nestabilna vlast sa 19, da treba da idemo ili sa SDA ili sa PDA. Danas to više nije nestabilno, danas idu stvari. Očito je bilo da problem bio što nije u toj većini bilo SDA. Nismo željeli prihvatiti da su to činjenice. Danas je valjda svima jasno da jesu i ponavljam, oni su izabrali svoj put i opredijelili se za stranu koja njima više odgovara. Ja se iskreno nadam da će im tih par ministarskih pozicija i direktorskih biti zavoljna satisfakcija za iznevjerena obećanja i pogažene riječ data biračima na prošlim izborima. Na udaru opozicije je vlast i u kantonu Sarajevo. Može li se aktuelna koalicija, čiji je dio i SDP, oduprijeti opoziciji u kantonu Sarajevo? Ovdje je stvar bitno da je vlada stabilna kad su pitanje građani kantona Sarajeva koji iz dana u dan sve više prepoznaju i vide trud ministara, premijera, parlamentarne većine i skupštinske većine u kantonu Sarajevo. A šta je drugo cilj opozicije nego da ruši vlast? Ovo je već neki 7. ili 8. termin koji SDA zakazuje do kada će pasti vlada u kantonu Sarajevo. Vlasti na federalnom i na državnom nivou još uvijek nema, bar ne u punom kapacitetu. Ima li tu mjesta možda i za SDP, s obzirom na to da postoje priče i da se na formiranje državne vlasti ide bez SNSD-a? Što se tiče Socijaldemokratske partije, mi smo rekli svoj stav, donijeli smo to na organima, potvrdili, SDP ne želi učestvovati, dijeliti vlast sa etnonacionalnim strankama. Rezultati izbora su takvi kakvi su. Naša želja je bila da kao BH blok, kao najjača grupacija, eventualno pokušamo nakon konstituisanja vlada u kantonima, gdje bi onda funkcionisale te vlasti u Sarajevu, Tuzli, Zenici i Bihaću, da pokažemo kako BH blok funkcioniše i vlast funkcioniše gdje je BH blok i da onda preuzimo odgovornosti u državi i u federaciji. Vidjeli smo da je jedan dio BH bloka opredijelio se kao jedan dio ovih ljudi u Tuzlanskom kantonu za SDA. To je njihovo opredjeljenje. Mi nastavljamo dalje svoj put kao BH blok, spremamo se za lokalne izbore. Vidjet ćemo da li će građani i kako će građani dati povjerenje onima koji su ih na posljednjim izborima iznevjerili. U nastavku Dnevnika gledajte. Srebrenica dobila mjesto za mladost, prilika za razvoj biznis ideja. Donosimo priču o odnosu prema manjinskim narodima, Srbi i Hrvati u Tuzlanskom kantonu konstitutivni na papiru. U nastavku ćemo veoma pozitivnom pričom do Srebrenice. BH Futures fondacija na čelu sa Edhemom Čustovićem u ovom gradu je u krugu srednjoškolskog centra otvorila Future Makerspace. Radi se o prostoru u kojem će srednjoškolci i mladi Srebrenice imati priliku provesti vlastite ideje, koristeći najsavremeniju opremu i ekspertizu desetina stručnjaka iz cijelog svijeta. Sve je krenulo prošle godine kada je Edhem Čustović, boraveći u Srebrenici, odlučio omogućiti mladima ovog kraja da pomognu razvoju lokalne zajednice, ali i da usavrše svoja znanja i vještine. Mladi ljudi iz Srebrenice će imati istu priliku da koriste, da se usavršavaju i dodatno u sve to centar ćemo koristiti kao odskočnu dasku za mlade ljude da se dalje unapređuju, povezuju sa ljudima, svojim vršnjacima iz drugih gradova u Bosni i Hercegovini. Srebrenički Makerspace je nastavak ideje BH Futures fondacije da u narednih 5 godina ima mrežu od 20 ovakvih centara koji će međusobno biti povezani, ali i povezani sa sve većim brojem partnerskih organizacija i firmi širom Bosne i Hercegovine s ciljem da BH ambijent napravi boljim i privlačnim za mlade, ali i za buduće investitore. Otvaranjem Makerspace-a u Srebrenici otvaraju se nove mogućnosti za mlade ljude, tako što se šire znanja da u jedno mjesto koje je pomalo izolovano
donose se nova znanja koja će pomoći privredi i pomoći mladima. Prostor ovaj, konkretno Srebrenica, će donijeti, pa moram reći, novu nadu, a u toj novoj nadi mladi će moći naučiti o 3D printanju, o Arduino kao razvojnoj platformi i moći raditi na svojim inovacijama, svojim startupima, što je pomalo i zavidno kada gledamo da u Bosni i Hercegovini postoji samo 3 makerspace-a. Osim u Srebrenici, Makerspace je već ranije otvoren i u Sarajevu i Tuzli, čiji su volonteri, ali i stručnjaci pomogli opremanje srebreničkog prostora za mlade. Prema riječima Amri Nalić iz općine Srebrenica, ovaj projekat bi trebao dokazati da dobre ideje u Srebrenici mogu opstati i zaživjeti. Mislim da je jedna jako pozitivna priča koja će se razvijati, jer kao što smo navikli u Srebrenici je dosad bilo mnogo projekata koji su bili po par mjeseci ili godinu dana tu, ali nažalost po završetku ništa se više nije radilo. Edi Čustović je jedan od onih koji je odmah u startu obećao da će otvoriti ovaj tehnološki centar i evo danas smo tu, otvaramo centar i nadam se da će to biti od koristi mnogim mladim ljudima u Srebrenici. Makerspace prostor bi trebao omogućiti mladima da aktivno učestvuju u unapređenju vlastite zajednice kroz otvaranje novih preduzeća koja će srebreničkoj privredi ponuditi moderna rješenja i inovacije. Željko Komšić preuzeo je dužnost predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine. Nakon 8 mjeseci predsjedavanja Milorada Dodika, u narednih 8 mjeseci na ovoj funkciji bit će Komšić. U prethodnih 8 mjeseci Dodik je sazvao samo 4 redovne sjednice predsjedništva BiH, a Komšić je već ranije najavio da će ovakvu situaciju morati promijeniti kada preuzme predsjedavanje. Bivša predsjednica vlade Hrvatske i HDZ-a Jadranka Kosor oglasila se nakon što je Komšić od Dodika preuzeo predsjedavanje predsjedništvom. Sad kada je Komšić predsjedavajući, da ga se službeno pozove u Zagreb, jer je predsjedavajući predsjedništva, napisala je Kosor na Twitter nalogu. Inače, u proteklih 8 mjeseci kojima je predsjedavao Dodik, kolektivni šef države nije putovao u Zagreb, niti je vrh Hrvatske dolazio u službenu posjetu Bosni i Hercegovini. Zastupljenost Srba i Hrvata u javnim institucijama Tuzlanskog kantona je ispod zakonskog minimuma. Jasni su zvanični podaci. Od 24 kantonalne institucije u koje ubrajamo i ministarstva, u samo 8 zaposlen je Hrvat. Iz HDZ-a Tuzlanskog kantona kažu da se do ovakvog položaja Hrvata dovele politike koje vladaju 20 godina, tako i da u narednom periodu ne očekuju značajniji napredak. Da su Hrvati slabo zastupljeni u javnim institucijama u Tuzlanskom kantonu pokazuje podatak vlade Tuzlanskog kantona, koji kaže da na primjeru Ministarstvu financija od 23 uposlena nema niti jednog Hrvata, nema ga ni u uredu premijera. Iz HDZ-a Tuzlanskog kantona ni od nove vlade ne očekuju puno. Bojim se da neće tu nastati promjena. Dakle, to su politike koje već 20 i nešto više godina grade takvu ovdje odnose, grade takvu politiku, ne dozvoljavaju uopće mogućnost za neki dogovor, za neki razgovor, za uvažavanje neke drugačijeg razmišljanja, drugačijih pogleda. Marko Divković, ugledni novinar po nacionalnosti Hrvat, smatra da je politika nacionalnih stranaka u Bosni i Hercegovini, koja baštini politiku svoj svome, dovela Hrvate u ovakav nezavidan položaj. Činjenica je da nisu dovoljno zastupljeni, međutim, u toj činjenici zapravo oni su sami najveći sukrivci. Zapravo, ovdašnji Hrvati su već godinama svoju pažnju najviše poklanjali politici koja je zapravo pljačkaška politika, koja se vodila svojim interesima i još uvijek radi za interese susjedne Hrvatske. U Skupštini Tuzlanskog kantona za potpredsjednika izabran je Boris Krešić, Hrvat iz DF-a. Maćehinski odnos vlasti Tuzlanskog kantona smatraju iz HDZ-a. Hrvate masovno tjera iz Bosne i Hercegovine. Na području naše županije mi imamo, koliko ja dakle znam, 2 direktora iz reda hrvatskog naroda koji se tako izjašnjavaju. Međutim, to nije nešto što čini strukturu. Dakle, nažalost, kažem, imamo druge desetke institucije gdje nema ni jednog uposlenog. To daje jednu lošu poruku. Da situacija nije crna u svim općinama i gradovima u Tuzlanskom kantonu pokazuje primjer grada Tuzla. Gradonačelnik Jasmin Imamović kaže da je Tuzla ogledalo i primjer multietničkog grada. Kad je u pitanju grad, dakle, popis stanovništva je rekao 13,9 osoba hrvatske nacionalnosti, a na čelnim funkcijama u službama, javnim preduzećima, javnim ustanovima grada Tuzle nije 14, nego više, 23%.
U Tuzlanskom kantonu uposlen je 251 državni službenik, od toga je 221 Bošnjak, 19 su Hrvati, 4 Srbi i 7 su se izjasnili kao ostali. Ono što bi budućoj vladi Tuzlanskog kantona svakako trebalo biti jasno, da Hrvati i Srbi u Tuzlanskom kantonu nisu manjina, nego ravnopravan i konstitutivan narod, baš kao i Bošnjaci. Ostavka kosovskog premijera Ramuša Haradina je samo je politički trik kojim će dobiti još veću popularnost. Ovo je jedna od prvih reakcija srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića nakon njegove ostavke. U osudi pasivnosti međunarodne zajednice u cijeloj priči pridružio mu se i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Srbijanski predsjednik analizirao je ostavku kosovskog premijera koju je podnio zbog poziva u Hag kao osumnjičenog za zločine na Kosovu 90-ih. Politički trik kojim on želi da dobije još veću popularnost, da pregazi svoje političke protivnike, što dovodi, kao što rekoh, do sve ekstremnijih stavova Albanaca na Kosovu i Metohiji, u kojima on postaje junak koji se bori za celovito i jedinstveno Kosovo, a svi ostali nedostojni tako velikog vođe koji ih vodi u svetlu budućnost. Srbija treba da reaguje smireno i bez euforije, kaže Vučić. Razloga za radost nema. Život Srba na Kosovu bit će još teži, a uslijedit će i pritisci na Srbiju u pravcu da se prizna nezavisnost Kosova. Ne znam što se iščuđavate, to vam ne kažem prvi put, to vam kažem deseti put. Pošto ja razgovaram, ja znam o čemu pričam. Ja znam ko mi govori svaki put kad o bilo čemu govorim o neophodnosti priznavanja nezavisnosti Kosova, jer tobož Albanci ničim drugim neće biti zadovoljni. U osudama na šutnju međunarodne zajednice o zločinima nad Srbima i nealbanskim stanovništvom, Vučiću se pridružio i Milorad Dodik. Sinoć su održali sastanak. Činjenica da Haradinaj nije presuđen u Haškom tribunalu, a da se sada zove na nešto slično što bi trebalo da bude ranije već presuđen u Haškom tribunalu, mene navodi na to da je to priča o farsi koja bi samo trebala da bude osnova za dodatni pritisak na Srbiju predsjednika Vučića. Vučić smatra i da će dok traju izborne radnje biti nemoguće voditi dijalog, te da u tom periodu sigurno neće ukinuti takse koje su stvorile dodatnu prepreku u odnosima. Srbija će pratiti situaciju i neće se miješati u internu kosovsku političku scenu. U Splitu se oko 16.30 zapalila zgrada Slobodne Dalmacije koja je odnedavno fizički odvojena od redakcije Slobodne Dalmacije. Svi radnici su evakuisani, a radi se o prostoru koji se koristi kao skladište. Na mjestu požara stigla je i policija. Policijski službenici pozivaju stanare susjedne zgrade da napuste stanove. Vatrogasci trenutno uz pomoć dizalice gase požar te provaljuju u zaključane prostorije i nastoje spriječiti širenje požara. A jutros oko 7 sati došlo je do eksplozije u centru Zagreba, a u stambenoj zgradi u kojoj je došlo do eksplozije u jednom od stanova pronađena je mrtva osoba. Na mjesto događaja odmah pri dojavi izašle su policija, vatrogasci i hitna pomoć. Na tijelu stradale osobe nisu pronađeni tragovi nasilne smrti, a prema nezvaničnim informacijama riječ je o samoubistvu ručnom bombom. Toliko u Dnevniku, hvala za pažnju i doviđenja.